Minut za svetu Božju reč, Rimljanima poslanica svetoga apostola Pavla, poglavlje 9 od 6. stiha, pa samo nekoliko stihova. A nije moguće, kaže Pavle, da reč Božja prođe, jer nisu svi Izraeljci koji su od Izraelja, niti su sva deca koja su potomstvo Avramovo, nego u Isaku reče nazvaćeti se potomstvo, to jest nisu ono deca Božja što su po telu deca, nego deca obećanja primaju se za potomstvo. Jer je ovo reč obećanja u ovo vreme, doći ću i u Sare će biti sin. Ne samo pak ona, nego i Reveka kada zatrudnje od samoga Isaka, oca našega. I ovdje ćemo stati. Šta ovdje sveti apostol Pavle sada hoće da kaže? Nije moguće da reč Božja prođe. Ono što Bog kaže, to mora da se ispuni. Dakle, mora da se desi. Jer nisu svi Izraelici koji su od Izraelja, to jest od Jakova. Niti su svi deca Božja koji su potomstvo Avramovo, nego u Isaku reče nazvaće ti se potomstvo. Jer vidimo da od Avrama imamo Ismaila, ali Bog je želeo da ima svog potomka preko kojega će biti blagoslovena sva plemena i nije to, taj blagoslov došao preko Ismaila, nego je došao preko Isaka. Dakle, u Isaku reče nazvaće ti se potomstvo. To jest nisu ono deca Božja što su po telu deca, jer su i Ismailci po telu deca, nego deca obećanja primaju se za potomstvo. Deca obećanja, a deca obećanja su došle preko Saraj, preko Sare i preko Reveke. I onda kaže, jer je ovo reč obećanja u ovo vreme, doći ću i Sare, u Sare će biti sin. To je kad je došao anđeo, kad je Hristus došao i obećao. I ne samo pak ona, nego i Reveka, kada zatrudne od samoga Isaka, oca našeg. Što znači da Božja deca su deca obećanja. Avram je dobio preko Agare svog sina, Ismaila, ali Bog nije želeo da preko Ismaila ide linija spasenja, nego da linija spasenja ide preko Sare, žene Avramove. Ovo mu je bila inoča. I naravno, Avram je dobio u 100. godini života Isaka. Isak dugo nije imao dece, pa je dobio sa Revekom, dakle, svoje sinove, a to je bio Jakov i Isav. I opet Bog bira Jakova, to ćemo vidjeti kroz tekst, a ne bira Isava, preko njega da ide linija spasenja. Tako da Bog odlučuje kako će to ići i preko kojega će ići njegov blagoslov. To je, Bog voli tako proviđenjem svojim događaje da se njegova reč ispuni i ono što je Bog izgovorio, to će se svakako ispuniti na kraju. Po svakom pitanju. I kada gledamo verovatnoću da Sara rodi, matematički gledamo, u 90. godini je bila nula. Avramova mogućnost da začne dete u 100. godini je također bila vrlo niska. Međutim, Bog vodi događaje svojim proviđenjem, kad je nemoguće, kod njega postaje moguće. Zato Bogu neka je slava što se njegova reč ispunjava tačno onako kako je on kazao. I za nas je vrlo značajno, vrlo bitno da se mi držimo onome što Bog kaže, bez obzira što u datom trenutku to izgleda potpuno neverovatno. I neka vas Bog sve blagoslovi da tako živite i tako gledate na reč Božju. Amin. Lep pozdrav svima.